U regionu Zapadnog Balkana roaming će biti potpuno ukinuto od 1. jula sledeće godine, saopšteno je na otvaranju trećeg digitalnog samita Zapadnog Balkana u Tirani. Na istom samitu prošle godine u Beogradu predstavnici ekonomije ovih zemalja potpisali su sporazum o snižavanju cena usluga roaminga u javnim mobilnim komunikacionim mrežama u regionu. Time su se saglasili da se maksimalne maloprodajne cene roaminga u regionu dovedu na nivo cena prema pravilu kao kod kuće, to jest prema pravilima koja važe u Evropskoj uniji. Kako kažu u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija, građanima se na ovaj način omogućava nesmetano da koriste elektronske komunikacione usluge izvan dometa svoje matične mreže i to bez plaćanja prekomernih troškova. Realizacija ovog sporazuma je donela značajne uštede građanima na teritoriji Zapadnog Balkana jer se ukidaju dodatni troškovi usluge roaminga. Nakon njegove potpune implementacije građani će za uslugu roaminga plaćati identične cene koje plaćaju unutar svoje matične mreže, kažu u resornom ministarstvu. Kako je planirano, sledeći korak je smanjenje troškova roaminga između zemalja Zapadnog Balkana i Evropske unije. Inače, od 1. jula do 30. juna 2021. godine cena poziva, SMS-a i prenosa podataka se formira tako što se na cenu usluga unutar matične mreže dodaje unapred definisan iznos koji ne prelazi iznose navedene u samom sporazumu. Nakon okončanja ovog prelaznog perioda, cena za pozive, SMS i prenos podataka će odgovarati ceni koju potrošači plaćaju unutar matične elektronske komunikacione mreže. Prema podacima resornog ministarstva, u Srbiji se od ukupnog roaming saobraćaja 70% odnosi na Zapadni Balkan. Srbija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora i Severna Makedonija su još od 2014. godine postepeno snižavale cene roaming usluga i to je između ove četiri zemlje regulisano posebnim sporazumom. Međutim, telefoniranje u roamingu je u našem regionu i dalje skupo, posebno ako se poredimo sa Evropskom unijom koja je od juna 2017. godine potpuno ukinula roaming.